klub Krav Maga Tuzla je nedavno bio domaćin zimskog kampa u Ajdinovićima koji je okupio svjetske eksperte koji su se učesnicima razmijenili znanje i iskustva iz područja samoodbrane. Kako je sve proteklo, ali generalno o radu i aktivnostima pomenutog kluba, razgovaram u nastavku jutra u 7 sa njihovim predsjednikom Mirzom Olkočevićem, kome želim dobro jutro i dobrodošlicu. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav vama i vašim gledalcima. Evo da krenemo od održanog kampa, možemo reći 4 kvalitetna radna dana gdje su učesnici imali priliku da iskuse nekoliko verzija samoodbrane, pa da nam sumirate sve to kako je proteklo. Evo ovako, od početka velika je to bila organizacija, veliki broj ljudi je uključen, samim tim možemo reći da su naši gosti su bili iz Njemačke, Austrije i Italije, internacionalni eksperti koji su vodili obuku uključujući sa mnom, veliki broj učesnika bio Federalna uprava policije, specijalna jedinica MUP-a kantona Tuzle i Oružane snage Bosne i Hercegovine, bili su oni isto učesnici, tako da je kamp, hvala Bogu, prošao na jednom zavidnom nivou, sve je bilo, što se kaže, savršeno, odradile se dosta tema vezano za Krav Magu, za samoodbranu, za VIP zaštitu, vojnu Krav Magu, tako da sve u svemu mi smo zadovoljni. Evo, možemo najaviti da već sljedeće godine u istom terminu ćemo ponoviti taj isti zimski kamp. Da. Ono što upravo čini posebnu važnost ovog kampa je ostvarena saradnja upravo između institucija koje ste pomenuli, Federalna uprava policije, jedinice policije za specijalnu podršku MUP-a TK, Oružane snage Bosne i Hercegovine i evo stručnjaka iz oblasti samoodbrane. Pa naravno, mi već evo duže vrijeme sarađujemo sa jedinicom, specijalnom jedinicom MUP-a kantona, tako da oni su nam bili prvi koji su nam izašli u susret, tako da su poslali svoje članove, tako evo na poslije toga i Federalna uprava policije i Oružane snage i evo najavili smo ako Bog da uspjeli smo uspostaviti još bolju saradnju, tako da i na narednim kampovima imat ćemo tu razmjenu naših iskustava, znanja, tako koje će naravno njima pomoći u obavljanju njihovih svakodnevnih poslova. Da. Vi ste član Internacionalnog Krav Maga instituta koji je certificiran od strane NATO saveza, UN-a i ovo nije jedini kamp koji tokom godine organizujete ili učestvujete kako u Bosni i Hercegovini, tako i inostranstvu. Pa naravno, IKMI organizacija je svjetska internacionalna Krav Maga organizacija i kao što ste rekli, radimo, podržani smo od NATO-a i UN-a, radimo po njihovim standardima. Pored kampa kojeg evo mi organizujemo ove godine u Ajdinovićima, mi kao klub Krav Maga imamo i internacionalne kampove u više zemalja u Evropi, tako da u saradnji sa Big Ben školom stranih jezika mi organizujemo kampove Sport and Language, imamo, trenutno pravimo kampove u Grčkoj, Italiji, Engleskoj i ako Bog da ove godine i u Malti. Da. Evo, znamo da je uvijek u određenoj mjeri prisutan problem međuvršnjačkog nasilja. Koliki je zapravo interes prvenstveno među djecom za Krav Magu, za učenje vještina samoodbrane, ali i podizanja onog samopouzdanja kod djece? Pa evo ovako, hvala Bogu, možemo reći da je sve veći i veći interes za, ajmo reći, samo borilačkim sportovima, jer kod nas to i dalje tabu tema borilačkih sportova, ali evo, koliko god je nama drago da ima što više učesnika, moramo isto naglasiti da je gotovo svako treće dijete koje je došlo kod nas u klub bilo žrtva međuvršnjačkog nasilja. Tako da evo pokušavamo da radimo konstantno sa djecom i sa roditeljima, sa školama, da pokušamo da preventivno djelujemo i da smanjimo to vršnjačko nasilje. Sad za sad ide nam ok, ali mislim da se trebamo svi zajedno što više uključiti da bi pokušali nam maksimalno da smanjimo to vršnjačko nasilje. Dakle, djece dosta ima na treninzima. Ima, hvala. Šta je ono što, evo, dobiju od Krav Mage? Pa ovako, prvo, svi treneri koji rade kod nas u klubu, certificirani treneri od IKMI organizacije, prošli su pedagogiju i psihologiju i rad sa djecom, tako da, pored naravno naučenih borilačke vještine Krav Mage, radimo na samopouzdanju, onda na, ne znam, na normalnim principima koje svakom djetetu treba usaditi, sportske navike, tako da evo, hvala Bogu, imamo super rezultate. Da. Evo, što se tiče planova kluba, šta su vam to prioriteti u ovoj 2024. godini? Pa evo, u 2024. godini možemo najaviti, evo, ako Bog, da u maju ćemo imati jedan još veći kamp gdje će
biti, fokus će nam biti samo na žensku samoodbranu, tako da pored kampova koje mi radimo, ove godine ekipa, cijela ekipa trenera koji rade u kraju moga klubu ide u Italiju na jednu još dodatnu edukaciju i polaganje jedni veći stepen, tako da bi digli na još jedan veći nivo naš klub, a samim tim i da možemo prenijeti još bolje na znanje našoj djeci. Da, možemo reći, evo, još jedan vid vašeg doprinosa u smanjenju nasilja nad ženama, koji je, nažalost, sve evidentniji. Pa naravno, ova godina stvarno bila loša po svim tim događanjima, tako da smo mi već prije planirali, ali sad pokušamo da stupimo u kontakt sa svim institucijama, da pokušamo da okupimo što veći broj žena, da bi bar malo smanjili ili pokušali da pomognemo ženama koliko je toliko moguće ili da ih upoznamo. Pored krav mage mi planiramo da odradimo tu i treninge psihoterapije i da upoznamo naravno naše žene koje one imaju pred zakonom, šta mogu kome da se obrate prvo u slučaju, ne do Bog, da budu žrtve nasilja. Da. Evo, nažalost, evo, pokazalo se i u vašoj praksi da je bilo i djece koja su doživjela nasilje, koja su došla kod vas onako skroz u lošem stanju, da tako kažem, ali koja su uspjeli da se vrate u život. Pa naravno, imali smo stvarno slučajeva gdje smo morali uložiti veliki, veliki trud da se ta djeca ponovo, ajmo reći, i socijalizuju i da se vrate u jedan normalan tok života, ali evo uz naravno saradnju sa roditeljima, konstantne treninge, nadzor nad djetetom, hvala Bog, do sad smo svako dijete koje je imalo takav problem vratili u jedan normalni tok života. Hvala vam evo mnogo za izdvojeno vrijeme što ste ove nedjelje bili gost našeg jutarnjeg programa. Želim vam dosta sreće i uspjeha u nastavku rada. Hvala vam na pozivu, još jednom prijatno. Poštovani gledalci i slušalci, dakle, gost jutro 7 bio je Mirza Malkočević, predsjednik kluba Krav Maga Tuzla.